Sabor, braćo moja, je prepoznatljiva vrlina vjernika i u svakoj situaciji od velike koristi, ali je u isto vrijeme jedno od najzahtjevnijih svojstva koje vjernik može postići. Saboriti može onaj koji je zaslužio Allahovu tebareke ve taala blizinu i milost i onaj ko voli vječni ahiret više od varljivog dunjaluka. Sabor, braćo moja, ne znači stajati mirno, biti pasivan i čekati da neko umjesto nas riješi probleme, već označava izdržljivost i upornost na Allahovom tebareke ve taala putu i ženu za postizanjem Allahovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva i vječne nagrade. Kaže uzvišeni tebareke ve taala: o vjernici, budite izdržljivi, jedni drugima preporučite izdržljivost, bdite na Allahovim granicama i bojte se Allaha da biste bili, kaže, bili spašeni. U 10. majetu sura Zumer također uzvišeni tebareke ve taala kaže: strpljivi, to jeste izdržljivi, će u istinu bez računa biti nagrađeni. Vjernik, braćo moja, se kroz sabur jača i uvijek ima na umu da ima mnogo težih iskušenja kojima su iskušani drugi ljudi. Sabur također možemo podijeliti na tri vrste. Pod jedan, sabur u pokornosti Allahu tebareke ve taala. Vjernik je uporan u ibadetima i svjestan je da je to njegova obaveza. Svaki vjernik treba da u ibadetima osjeća zadovoljstvo i nada se Allahovoj tebareke ve taala nagradi. Vjernik također treba da bude strpljiv u namazu, zekatu, postu, hadžu, poslušnosti roditeljima i slično. Kaže uzvišeni tebareke ve taala: a onaj, kaže, ko se strpi i oprosti, to je u istinu veliko djelo. Vjernik, braćo moja, ispunjava sve svoje obaveze prema Allahu tebareke ve taala, prema sebi i društvu. On je poslušan svojim roditeljima, pazi na svoje, na svoju suprugu, svoju djecu, rodbinu i komšije. Redovan je u džamijima, džematima, odgovoran je i na poslu. Takmiči se, natječe se u dobru. Vjernik pomaže ugroženim i slabim, pazi na jetime. Pod dva, sabur, braćo moja, u istezanju od činjenja harama, kao što su, braćo moja, ubistvo nevinih ljudi, kamata, alkohola, droge, bluda, krađe, laži i ogovaranja, prenošenje tuđih riječi i slično. Vjernik, braćo moja, ne samo da trebaju da se čuvaju harama, već treba da se paze da im se ne približe. Vjernici, braćo moja, ne sjede tamo, to jeste ne bi trebali da sjede tamo gdje se izigrava sa Allahovim tebareke ve taala propisima, gdje se pije i psuje. Ovo trebamo obavezno obratiti pažnju na ovaj dio ovdje, da ne trebamo sjesti sa ljudima gdje se podsmijavaju sa Allahovim propisima, gdje se pije alkohol i gdje se psuje. Ovo zapamtite dobro i uzmite kao pouku, braćo moja. Jesmo ovdje mnogo slabi. Jesmo ovdje mnogo slabi, kažem. Počinjemo od sebe, pa svi ostali. Mnogo sjedimo ponekad sa ljudima gdje čujemo da se izrugavaju, podsmijavaju Allahovim propisima, a nakon toga psuju ili su nam u društvo ljudi koji koriste alkohol. To društvo ne priliči ni jednom mu'minu, ni jednom vjerniku. Zapamti dobro da u takvom društvu sjedi, da u takvom društvu bude u blizini, a kamo li da sjedi. Ne trebaju da sjedu, braćo moja, tamo gdje se ogovara i time jede meso svoga mrtvoga brata. Čuvaju se kamate, ne gledaju ono što je Allah te bareke ve taala zabranio, ne osamljuju se sa onima koje mogu oženiti,
ne rukuju se sa njima i ne dodiruju ih, ne nose zlato i svilu. Ovo trebamo isto dobro podvući i uzjeti i prenijeti u praksi. Ne nose zlato i svilu. Ko? Muškarci. Ko? Muškarci, zapamtite dobro. Poslanik sa selem je zabranio zlato i svilu za muškarca. Ovdje mi imamo, pa kaže, ahi, što ima veze, da se malo izduvam, ono nemoj, a to što poslanik zabranio, nema veze. Nema veze. Samo par dana, ahi, ništa to. Ništa. S time što ćeš ti zaraditi džehennem, nema veze. Nema veze, ahi. Malo se izduvam, ništa. Allah sačuva. Allah mi, ovo su propisi koje nam je šta? Naredio Allah te bareke otale poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Allah i poslanik. Kaže Allah te bareke otale. Kada kaže Allah i poslanik nešto naredi, zapamtite dobro, ni vjernik, ni vjernica nemaju pravo po svome nahođenju, to jeste nemaju pravo da oni rade onako kako oni misle da treba da rade. Što kaže Allah te bareke otale? Halal je jasan, haram je jasan. Kraj priče. Kraj priče. Nema ja hoću ovako, ja hoću onako. I to trebamo mi kao vjernici uzeti i sprovesti u praksu. Uzeti i sprovesti u praksi, inšallah. A onda ćemo vidjeti kako Allah te bareke otala popravlja naš odnos. Popravlja naš odnos. Čudimo se nekad, kao što je spomenuo u prošloj hudbi brat Momer, kaže, radi, ubio se od posla. Radi čovjek dan i noć. Subhanallah, vidiš ga, nestaje. Ali sjedneš li s njime, kaže, ah, i nema bereketa, nema ovoga, nema onoga. A upitaš li sebe, zašto ti je tako, ah? Upitaš li sebe, zbog čega ti je to tako? Zašto nemaš bereketa u svom imetku, u svojoj porodici, u svojim poslovima i tako dalje? Mnoge stvari koje uradite, kaže Allah te bareke ve taala, je djelo ruku vaših sami. Jel? Mnogo što vas zadesi je od onoga što vi vašim rukama radite. Jel? Pa trguješ, lažeš, pa prevariš onoga, pa slažeš onoga. Jel? I onda hoćeš ahi da imaš bereketa. Wallahi nećeš imati bereketa. Wallahi nećeš imati bereketa. Zapamti dobro. Tako mi Allaha nećeš imati u tome bereketa. I po tri, braće moja, po treće, sabur u podnošenju poteškoća fizičkih i materijalnih. Vjernik je svjestan, braće moja, da je Allah subhanahu wa ta'ala svemoćan i da je on u svemu dao mjeru, te da se sve događa Allahovom te bareke wa ta'ala voljom i određenjem. Ono što on hoće, to će se, braće moja, sigurno desiti. Ono što Allah te bareke ve taala neće, ne može ni biti. Strpljivi vjernici se hrabro suočavaju sa nedaćama. Prvo se strpe, a potom su zadovoljni onim što ih je zadesilo i ne izgovaraju ružne riječi i ne proklinju.